Poštovani gledaoci, pratite vesti. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je predstavnike Svetskog jevrejskog kongresa, vršioca dužnosti generalnog direktora Marama Šterna i Ernesta Hercoga, sa kojima je razgovarao o položaju Jevreja u Srbiji, kao i o izgradnji memorijalnog centra na Starom sajmištu. Vučić je istakao značaj rada Svetskog jevrejskog kongresa, koji se kao Međunarodna federacija jevrejskih zajednica i organizacija bori za prava Jevreja širom sveta. Premijerka Srbije Ana Brnabić sastala se danas u Bernu sa švajcarskim predsednikom Ulijem Maurerom, a nakon sastanka je poručila da je razgovor bio sadržajan, uz ocenu da Srbija i Švajcarska imaju dobru saradnju koja se naročito intenzivirala u protekle 3 godine u oblasti obrazovanja, nauke i digitalizacije. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar u Budimpešti je sa resornim ministrom Miklošem Kašlerom potpisao sporazum koji će između ostalog Srbiji doneti ulaganje u najmanje 2 bolnice i izgradnju 1 trenažnog centra. Zlatibor Lončar je istakao da će potpisani sporazum omogućiti Srbiji i Mađarskoj pristup fondovima Evropske unije. U Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi odvija se projekat obuke 5 budućih gerontodomaćica. Sve se sprovodi u okviru projekta sa kojim je Narodni univerzitet u Nišu konkurisao kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Projekat podrazumeva teorijsku i praktičnu obuku žena za negu i rad sa starijim osobama, nakon koje polaznice stiču sertifikat za profesionalno bavljenje ovim poslom. Trenutno u Staroj Pazovi 80 osoba formalno ima potrebu za gerontodomaćicama, iako je u praksi taj broj daleko veći, te će ovaj projekat svakako poboljšati uslugu pomoći starim osobama na lokalu. U septembru ponovo oživljavaju aktivnosti kada su programi iz kulture u pitanju. Svi ljubitelji pozorišta u opštini Stara Pazova moći će 20. septembra da uživaju u nastupu najboljeg stand-up komičara u regionu Branka Đurića Đure, koji će se predstaviti sa svojom đurologijom. 7 dana kasnije na istoj sceni će se naći komedija Priča se po gradu sa Dubravkom Mijatović, Olgom Odanović, Senom Đorović i Anom Mandić, koja je već drugi put pred domaćom publikom. U sva 3 bioskopa u Staroj i Novoj Pazovi i Novim Banovcima očekuju nas najnoviji filmski hitovi. U Novoj Pazovi u okviru Dana doseljenika krajem septembra bit će likovna izložba, festival folklora na otvorenom i poetsko veče u pozorištu Mirko Tatalović Ćira. U galeriji Centra za kulturu Mira Brtka bit će postavka crteža Zdenke Marije Madacki. Zbog radova na elektromreži u Starim Banovcima 4. septembra u periodu od 8.30 do 14 časova bez struje će biti ulica Dunavska, a u naselju Banovci Dunav bez struje će biti trafostanice Naftagas, Carski put, Gorana Šolajića, Dunav 3A, kao i ulice Branka Radičevića, Patrijarha Pavla, Gorana Šolajića, Zmajeva, Miroslava Antića i Banacka. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Reprezentacija Srbije u raketnom modelarstvu završila je nastup na evropskom prvenstvu održanom u Buzau u Rumuniji od 24. do 30. augusta sa osvojenih ukupno 6 medalja, 4 pojedinačne i 2 ekipne. 2 pojedinačne juniorske medalje za Srbiju je osvojio Mladen Bunčić iz aerokluba Nova Pazova i to 1. mesto u klasi S6A i 3. mesto u klasi S4A. Juniorska reprezentacija Kristina Čipčić, Mladen i Miloš Bunčić osvojila je bronzanu medalju i 3. mesto u klasi S1A od ukupno 9 reprezentacija. Za sledeće evropsko prvenstvo u raketnom modelarstvu, koje će biti 2021. godine, Svetska vazduhoplovna federacija je organizaciju dodelila Srbiji, te će raketni modelari za 2 godine imati priliku da na domaćem terenu prikažu sva umeća, znanja i sposobnosti. U sredu nakon oblačnog jutra, tokom dana pretežno sunčano i umereno toplo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, jutarnja temperatura 15 stepeni, maksimalna dnevna oko 25. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.